Poligraf ima svoj program za zdravu Banja Luku. U sklopu svog koncepta predvidjeli smo bezcarinske zone, rekao je nosilac odborničke liste Poligrafa za Skupštinu grada Banja Luka Zoran Talić. Dodaje da je Narodna skupština prije nekoliko sedmica usvojila nacrt o bezcarinskim zonama. Da u Banja Luci bude što više bezcarinskih zona, jer će to dovesti do priliva investicija kako domaći, tako i strani, do otvaranja više radnih mjesta. Investitorima daće se povlastice, da li carinske, da li poreske. Mi zastupamo tri koncepta. Prvi koncept je da u sklopu postojećih poslovnih zona imate bescarinske zone, drugi koncept je da imate bescarinske zone sa subzonama i treći koncept koji bi bio možda i najbolji, ali to je sada već odluka bi bila na nivou Republike Srpske. Nosilac odborničke liste Poligrafa za Skupštinu grada Banja Luka Zoran Talić ističe da se Banja Luka nalazi na 50 km od granice Evropske unije, pa bi postali interesantni za otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje, investicije i ulaganje u najveći grad Srpske.